Posljednje minute emisije, poštovani gledaoci, posvećujemo hrani i vinu. Na sajmu u Tuzli učestvovalo je 35 izlagača koji su predstavili domaću ponudu vina i hrane. A podaci ohrabruju. Proizvodnja vina i hrane u našoj zemlji samo u ovoj godini, a opet u odnosu na prošlu, povećana je za 50%. Tuzlanski festival vina i hrane je posvećen isključivo bosansko-hercegovačkim izlagačima, vinarima i proizvođačima hrane i ovo prilika da pokažu svoje proizvode velikom broju posjetilaca, ali i ostvari saradnju sa drugim kako proizvođačima, tako i hotelijerima i trgovačkim lancima. Ove godine imamo još i najveću, da kažemo, pažnju izlagača. Svake godine je taj broj krenuo otprilike neki 24-25 i to se već pročulo, jer je sama ova promocija vina i delikatesa izrodila to da u svim našim lokalima, odnosno ugostiteljskim objektima, i da imate sada veću ponudu domaćih vina, domaćih delikatesa, samim tim i veću prodaju. Ono što je zanimljivo jeste da je kroz bingo trgovine u protekloj godini, dakle u periodu od proteklih 9 mjeseci, u poređenju sa periodom od 9 mjeseci 2016. godine, zabilježen porast prodaje domaćih vina, domaćih mesnih delicija i domaćih delikatesnih sireva, dakle upravo onih kategorija koji su i predmet ovog sajma. Zahvaljujući upravo sajmovima poput ovog tuzlanskog, u Bosni i Hercegovini je porasla proizvodnja i prodaja domaćih proizvoda za čak 50% u odnosu na prethodne godine. Ove godine za centralno istočnu Evropu vinarija Zadro dobija dvije platinaste nagrade i za crvenu i bijelu sortu, i onda to je jedan veliki razlog zašto smo i danas mi ovdje. Čast nam je da budemo dio toga i da podržimo ovaj projekat kao firma iz Tuzle. Šta je bolje nego da se sve domaće firme skupe na jednom mjestu i da zajedno promovišemo onaj kvalitet i premium proizvode koje svi proizvodimo. Naša kompanija već treću godinu zaredom podržava ovaj festival i zaista smo sretni što se održava u Tuzli, jer je Tuzla sada postala jedna destinacija za sve sladokusce i vina i mesnih delicija i sireva. Naročito smo sretni što je upravo domaći festival, dakle jedini festival koji okuplja domaće proizvođače. Festival vina i hrane, čiji je jedan od pokrovitelja i naša medijska kuća, primjer je kako treba promovisati domaće proizvode.